Evropski parlament jeste najdemokratskiji, a može se slobodno reći najzdravija institucija unutar Evropske unije i to vidimo kroz znači, pojedinačna mišljenja evropskih zastupnika koje iznose i prema Bosni i Hercegovini. Međutim, ključno odlučivanje u okviru Vijeća Evropske unije kojeg čine šefovi država i vlada, tako da vi možete doneti kakvu god hoćete rezoluciju ukoliko nema konsenzusa o tome u Vijeću Evropske unije nije moguće napraviti nikakav korak. Ovo je ovako lijepo slušati znači, za publiku, za javnost. Od sankcija Milorada Dodika u strane Evropske unije zbog političko-kriminalnih mafijaških struktura i korupcijske mreže koje finansira dobrim dijelom Milorad Dodik, nema od sankcija Evropske unije ništa.